Danas je u šahovskom klubu Stara Pazova počeo peti međunarodni ilindanski šahovski turnir na kome će učestovati tri vele majstora i tri intermajstora iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. U prostorijama šah kluba održano je i svečano otvaranje turnira. Ja bih sve pozdravio ime mjesne zajednice Stara Pazova i ime opštine Stara Pazova. Da vam se zahvalim što ste došli na ovaj tradicionalni peti po redu ilindanski šahovski turnir koji se održava, dakle, peta godina za redom u Staroj Pazovi i nadam se da će tako biti i u narednim godinama. Nadam se da ćete se prijatno osjećati u našem gradu, da ćete poneti lepe uspomene i da će ovih šest dana, koliko traje ovaj turnir, Staropazovčani moći da vide lepe partije i nadam se da ćemo se družiti i u narednim godinama. Uporedo sa međunarodnim turnirom održat će se i rating turnir Stara Pazova Open 2011, na kome pravo učešća imaju šahisti sa ratingom, ali i oni bez njega. To smo uporedo s ovim organizovali da bismo malo masovili i to je ujedno i rating turnir. Dali smo u medije da se to proširi i da bi se odazvali i nadam se da će biti tu jedno 30 igrača, tako da prvenstveno igraju naši igrači koji učestvuju, malo da vežbaju, što kaže, ali i ostali da dobiju na nekim rating poenima, tako da se kotiraju malo bolje i da pokušaju da se približe ovim jačim šahistima iz ove jače grupe. Turnir će trajati do 6. augusta, a mečevi će se igrati u prostorijama šahovskog kluba Stara Pazova svakoga dana od 17 časova.